Ivo Andrića sam upoznao kao i većina u osnovnoj školi, kroz lektiru. Moram da priznam da mi u tom trenutku nije bio dovoljno jasan i dovoljno blizak. Te kasnije, kada sam ušao neke srednje godine i kada sam shvatio da je on jako voleo košarku i pre svega košarkašice i čitajući njegove knjige, tad mi je postao nekako blizak i razumljiv. posmatrići dve ekipe košarki. Prva ekipa. Mladići koji igraju igru, nastojeći da postignu što više i čineći sve da njihov protivnik postigne što manje. Pri tom, cela ekipa i svaki pojedinac u njoj ostaju za celo vreme ono što su ljudi i ličnosti. Ima koliko da su predani igri, oni u svakom trenutku nastoje kao ljudi, odvojeno od uspeha i neuspeha. Druga ekipa sve se gubi u razgranatoj i dobro izgrađenoj specijalizaciji. A svaki pojedinac teži da se ceo pretvori u igru ne u košarku, nego u koš, u pogodak, u bezobziran go uspeh koji na kraju krajeva gubi svaki smisao jer preguta čoveka i sve što je ljudsko u njemu i oko njega. Ovo važi za svaki sport, pa i za svako ljudsko delanje uopšte.